Poštovani gledalci, gledate Župsku hroniku. Na današnjoj sednici opštinskog veća, kojem je predsedavao predsjednik opštine dr. Mirko Mihajlović, donete su važne odluke za funkcionisanje lokalne samouprave. Jedno od takvih je i donošenje zaključka o sprovođenju javne rasprave o nacrtu budžeta opštine Aleksandrovac za 2023. godinu. S tim u vezi većnici su odlučili da se usmena javna rasprava održi 12. decembra sa početkom u 10 časova u sali Gradskog doma kulture. O nacrtu budžeta opštine za 2023. godinu većnik je informisala Marija Radičević, načelnica Odeljenja za financije i lokalni ekonomski razvoj. Ona je naglasila da će planirani budžet za narednu godinu iznositi 1 milijardu 104 miliona 355.000 dinara, te da će on biti razvojni. Većnici su danas usvojili zaključak o utvrđivanju prosečne cene kvadratnog metra odgovarajućih nepokretnosti po zonama na teritoriji opštine Aleksandrovac. Utvrđena cena predstavljaće osnovicu za obračun poreza na imovinu za narednu 2023. godinu. U sali Skupštine opštine upriličeno je potpisivanje ugovora sa 62 građana Župe koji su stekli pravo na sufinansiranje mera energetske sanacije porodičnih kuća, stanova i stambenih zgrada. Nakon sprovedenog konkursa, opština Aleksandrovac je za izvođače radova na ovom programu izabrala Aleksandrovačko preduzeće Građing, preduzeće Dezen Stolarija 037 iz Kruševca, firmu Piramida Minus iz Vlasotinaca i kompaniju Energy Net One iz Jagodine. Ugovore je u ime opštine potpisao predsjednik dr. Mirko Mihajlović, kao i predstavnici izvođača radova. Gospodine Mihajloviću, danas ste potpisali ugovore sa građanima Župe za program energetske efikasnosti. Kako ste zadovoljni odzivom građana? Izuzetno sam zadovoljan odzivom građana i zainteresovanosti naših građana za ovu akciju koju je sprovelo Ministarstvo rudarstva i energetike za energetsku efikasnost, znači povećanje energetske efikasnosti. Ono što su građani ovoga puta konkurisali, to je za zamenu stolarije, za izradu fasada i za solarne panele, znači i također za kotlove i tako dalje. Tako da ono što se ceo svet trudi da se smanji, znači potrošnja energije u budućem periodu, Ministarstvo energetike i rudarstva je to prepoznalo i ušlo je u ovaj projekat, znači mislim građani da su prihvatili sa oduševljenjem i ovoga puta su mogli da se uvere da i opština Aleksandrovac se aktivno uključila u ovaj proces i u narednom periodu očekujemo još veću saradnju i još veći odziv građana. Za realizaciju ovog projekta vrednog oko 20 miliona dinara, opština izdvojila 5 miliona, koliko i Ministarstvo rudarstva i energetike, dok će 10 miliona, odnosno 50% sredstava, obezbediti građani. To je dosta dobar potez koje je napravilo naše opštinsko rukovodstvo. Iskoristit ću sredstva za kupovinu kotla i kupovinu prateće instalacije koja je potrebna da se to instalira i da se sve to pusti u rad. Velika je stvar što je naša opština uzela učešće u tom projektu koji finansira i ministarstvo zajedno sa lokalnom samoupravom. Drago mi je što vidim danas veliki broj građana koji su prisutni i koji potpisuju ugovore. Nadam se da će sve to proći vrlo brzo i da ćemo to što smo planirali i ostvariti. U mesnoj zajednici Latkovac zaseok Pajići danas je asfaltirana deonica puta od 210 metara. Radove su obišli predsjednik Skupštine opštine Slavoljub Miljković, načelnik opštinske uprave Milan Minić, kao i Marija Milanović, član opštinskog veća. U izjavi za medije predsjednik Skupštine opštine Slavoljub Miljković istakao je da će se u narednoj godini povećati ulaganja opštine u mesne zajednice. Sve ono što smo planirali u ovoj kalendarskoj godini mi ćemo to i da završimo. Evo ovde u mesnoj zajednici Latkovac privodimo završno radove na još 200 metara puta, znači ukupno imamo 600 metara asfaltiranja, imamo nasipanje, imamo izgradnju ovog mosta, rekonstrukciju mosta koji je bio praktično prekinut saobraćaj da poveže ovu mesnu zajednicu, to je rešeno, tako da nema problema. Odavde se selimo u Mrmoš i selimo se još u Donji Stupanj. Tako da još te dve deonice su nam ostale da završimo i sve ono građanima što smo obećali, mi smo praktično ispunili. U idućoj godini naravno imamo nove radove, imat ćemo nove investicije će biti malo
da kažem, i veće nego u ovoj godini, ali smatram da ćemo normalnim punjenjem budžeta da to ostvarimo iduće godine. U principu sve moguće usmeravamo ka investicijama u mesne zajednice. Da vam kažem, mi smo to godinama čekali, godinama, da se uradi taj deo donji asfalta, sada to je glavna trasa toga puta, spaja Vrbnicu isto, Leskovica ide tu prilikom poljoprivrednih proizvoda i to. I znači hvala predsjedniku opštine jednim i drugom, to i sa radnicima, što prepoznali da treba ovdje da se uradi to toliko, da bude najbolje za stanovništvo mesnih zajednica drugih i naših sela Latkovca. Opština je ove godine izvela dosta radova po pitanju mesne zajednice Latkovac. Sve što je obećano od strane opštinskog rukovodstva, to je i ispunjeno. Urađeno je 600 metara asfalta, most koji je spajao selo, imali smo nasipanje, radove građevinskih mašina, peglanje atarskih puteva i sve ostalo. Što se tiče opštinskog rukovodstva, ovde ne stajemo, idemo dalje i imamo planove za iduću godinu, kako za mesnu zajednicu Latkovac, tako i za sve ostale mesne zajednice u našoj opštini. To možemo samo da postignemo marljivim radom i zalaganjem našeg rukovodstva. Stalna briga rukovodstva opštine za životne potrebe građana Župe vidljiva je na svakom koraku. O tome govori i postavljanje ulične rasvete na delu Kruševačke ulice pored kompanije Vino Župa. Ta trasa nije bila dovoljno osvetljena noću, što je velikom broju vozača predstavljalo problem. Zarad bezbednosti saobraćaja opština je opredelila 900.000 dinara za postavljanje dodatne ulične rasvete, tako da sada sve funkcioniše u najboljem redu. Odeljenje za budžet i financije opštinske uprave opštine Aleksandrovac sačinilo je nacrt odluke o budžetu opštine Aleksandrovac za 2023. godinu, te u vezi sa tim obaveštavamo građanke i građane da će javna rasprava o nacrtu odluke o budžetu opštine Aleksandrovac za 2023. godinu, koji je objavljen na sajtu opštine Aleksandrovac 25. novembra 2022. godine, biti otvorena 15 dana od dana objavljivanja. U toku trajanja javne rasprave zainteresovana lica mogu dostavljati predloge, primedbe i predstavke na nacrt odluke o budžetu opštine Aleksandrovac za 2023. godinu i to predajom na pisarnici opštinske uprave opštine Aleksandrovac, poštom na adresu opštinske uprave opštine Aleksandrovac, ulica Jaše Petrovića, broj 26, 37230 Aleksandrovac ili putem maila na adresu kabinet@aleksandrovac.rs. Usmena rasprava o nacrtu odluke o budžetu opštine Aleksandrovac za 2023. godinu, u kojoj će moći da učestvuju sve zainteresovane građanke i građani, biće održana 12. decembra 2022. godine u Velikoj sali Doma kulture Milosa Buca Mirković Aleksandrovac sa početkom u 10 časova. Agencija za bezbednost saobraćaja raspisala je javni poziv za besplatnu dodelu zaštitnih ramova za upotrebljavane traktore namenjene svim vlasnicima traktora koji nemaju zaštitne ramove za traktore IMT 533, IMT 539, IMT 540, IMT 542, IMT 549. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture je opredelilo 125 miliona za subvencionisanu dodelu zaštitnog rama iz budžeta Republike Srbije u 2022. godini. Subvencija će se prema uredbi sprovoditi i u naredne dve godine u istom iznosu. Molimo da svi zainteresovani Agenciji za bezbednost saobraćaja podnesu zahtev, potvrdu da je fizičko lice izmirilo sve obaveze po osnovu poreza na imovinu, jednu fotografiju prednja strana traktora za koji se dodeljuje zaštitni ram i kopiju saobraćene dozvole, to jest da je bar jednom registrovan. Za sve dodatne informacije zainteresovana lica mogu dobiti na mail subvencijeram@abs.gov.rs. Rok za prijavu otvoren je do 30. novembra 2022. godine.
Ovih dana u sali Skupštine opštine održana obuka za buduće preduzetnice opštine Aleksandrovac pod nazivom Ekonomsko osnaživanje žena. Organizator skupa je Katarina Petković, predsjednica Komisije za rodnu ravnopravnost opštine Aleksandrovac u saradnji sa Agencijom za regionalni razvoj Rasinskog okruga. Obuka ima za cilj da se potencijalnim preduzetnicama pruži osnovno znanje i vještine neophodne za pokretanje sopstvenog biznisa, kao i ostalim preduzetnicama koje su na početku karijere. Danas smo u Aleksandrovcu, danas i sutra, da realizujemo dvodnevnu obuku koja se naziva obuka za početnike u poslovanju. Namenjena je potencijalnim privrednicima, potencijalnim preduzetnicama u ovom slučaju, koji će za ova dva dana da steknu osnovna znanja iz oblasti preduzetništva, da vidimo koji su to izvori finansiranja, da li imaju oni svoju poslovnu ideju i kako tu ideju koju imaju da nauče za ova dva dana da pretoče u konkretan poslovni plan i da na taj način traže subvencije za započinjanje svoga posla. Nadamo se da ćemo, to jest sigurno ćemo nakon ova dva dana da imamo gotove poslovne planove, to jest njihove poslovne ideje ćemo praktično napisati u poslovni plan sa kojima kasnije mogu da konkurišu za određena sredstva lokalnih ili lokalna sredstva ili sredstva ministarstva privrede i drugih resornih ministarstava. Opština Aleksandrovac je kroz lokalni mehanizam za rodnu ravnopravnost i kroz lokalni akcioni plan koji je donela svojevremeno kroz niz aktivnosti predvidela upravo kada je ovaj sektor u pitanju aktivnosti koje su usmerene poboljšanju položaja žena, pogotovo privrednica. S obzirom na koronu, to je malo bilo usporeno, ali smo evo sada krenuli sa ponovo realizacijom istog. Danas smo obuku koja je usmerena upravo početnom delu rada za žene buduće preduzetnice, usmerene upravo osnivanju preduzeća, odnosno mikro i makro preduzeća, odnosno biznisa. Posebno treba raditi na osnaživanju i ohrabrivanju žena sa sela da se uključe u tržište rada, dodatno edukuju i informišu kada je ovo u pitanju. Kroz ovakve projekte i aktivnosti se pokazuje koliko je važno zajedničko delovanje vladinog i nevladinog sektora, tako da u nekom narednom periodu se nadamo da ćemo imati što više aktivnosti, odnosno radionica, obuka, programa koje obezbeđuju ženi pre svega da poboljšaju svoj položaj na tržištu rada i pokrenu sopstveni mali posao. U Zavičajnom muzeju Župe prošle nedelje je realizovan projekat izrade kopija Vita statue, koji finansira Ministarstvo kulture i informisanja u saradnji sa opštinom Aleksandrovac. Ovaj projekat ima za cilj još veću promociju kulturno-istorijskog nasljeđa Župe, tačnije statue vinčanske kulture stare preko 7000 godina, koja je pronađena na lokalitetu Vitkovačko polje. Nakon dugogodišnje saradnje sa muzejom u Župi imamo priliku da napravimo kopiju Vita statue u odnosu na original. Trenutno smo u fazi pripreme modela od gline. Pre početka izrade uradi se konstrukcija i zatim se polako dodaje glina i da bismo došli do finalnog proizvoda, da kažem, to jest dela. U početku krećemo da dodajemo glinu u većim količinama kako bismo mogli da dobijemo jedinstvenu površinu i kako bismo mogli da stavimo u određene parametre samu skulpturu. S obzirom da je planirano da se uradi model u gumi, biće moguće da se uradi dosta replika. Nakon izrade za sada je plan da se radi replika u gipsu, koja će se nakon toga patinirati kako bi što više ličila na original. Mi se sada nalazimo u završnoj fazi jednog veoma kompleksnog procesa koji je krenuo da se realizuje neposredno nakon otkrića Vita statue 2019. godine. Tokom prve faze ovog projekta mi smo konzervirali Vita statuju i premijerno prekazali 2021. godine. Uporedo sa tim delom projekta teklo je i rekonstrukcija potpornog Zavičajnog muzeja Župe, kako bi se stvorili adekvatni uslovi za baštenjenje jednog ovako važnog arheološkog artefakta. Mi se sada nalazimo u završnoj fazi projekta, tokom koje ćemo uraditi kopiju Vita statue. To je jedan veoma kreativan način da se senzualizuju odnosi sa posetiocima, potencijalnim posetiocima muzeja, a sa druge strane da se na taj način promoviše naša kulturna baština i očuva naš kulturni identitet.
Svi ovi naši projekti i dugogodišnja saradnja koja traje sa uspešna saradnja traje pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i tokom protekle tri godine desili se vrlo lepi i značajni projekti za opštinu Aleksandrovac, arheološka istraživanja Vitkovačkog polja, lokaliteta Jablanica Pleška, o srednjovekovnog grada Koznik i tokom tih projekata otkriveni su dosta reprezentativni i jako važni arheološki artefakti. Veći deo tih artefakata je već konzerviran i vi ćete moći uskoro da ih vidite u stalnoj postaci Zavičajnog muzeja Župa. Velelepni hram posvećen Saboru srpskih svetitelja u Aleksandrovcu primjer je svenarodnog zadužbinarstva. Crkva je sagrađena dobrovoljnim prilozima vernika iz Župe i dijaspore, donacijama vinara i privrednika i opštinskim sredstvima, a ovih dana ubrzano se radi na uređenju parohijskog doma i crkvene porte. Radovi su intenzivirani, ozidani su temelji ograde i trenutno se radi izolacija parohijskog doma, saznajemo od protojereja Vukmana Petrovića, arhijerejskog namesnika. Ovaj naš divni hram Sabora srpskih svetitelja odavno je započet, tako da je već mnogo, mnogo divnih i dobrih ljudi ovde dalo sebe. I evo sad u ove poslednje dane, u zadnjih ovih par meseci, mi radove polako privodimo kraju. Malo smo ih intenzivirali, jeste da imamo malo problem sa financijama i tako, međutim uvijek dođu ljudi dobre volje i kad je uvijek najteže, mi tada u stvari vidimo kolika je blagodat Božija i koliko se ljudi, oni koji treba da se probude i dođu i pomognu nam. Tako evo i ovog puta. Mi prvo privodimo radove kraju na našem parohijskom domu. Trenutno je postavljanje izolacije i uskoro će bude, nadamo se, do kraja ove godine postavljanje fasada. Tu imamo dosta timova iz naše župe, dosta dobrih ljudi koji se bave tim poslovima, koji su ovde došli da nam pomognu iz čiste ljubavi. Tako da sledeće što je važno napomenuti jeste da je u planu da ako Bog da makar jedan dio radova uradimo na uređenju porte, to jest postavljanje behatom ploča. Međutim, imamo malo tu otežano nešto vezano za prevoz behatona i zbog ovog vremena koje je malo sada ne ide nam na ruku, ali eto, nadamo se da ćemo do kraja godine i to da privedemo kraju. Tako da nadamo se i znamo već da će ova naša porta i ovaj naš hram i parohijski dom biti ukras našega grada. Ovo je prilika i da najavimo događaj 27. novembra u Švajcarskoj, pa nam recite o čemu se radi. Pa eto, ja ovog puta zaista želim da zablagodarim našim župskim vinarima koji od početka izgradnje hrama pokazuju zaista jedno široko srce, jednu srdnost kojom pomažu naš sveti hram. Tako i ovoga puta su došli na ideju zajedno sa našim ljudima tamo u dijaspori da naprave u Cirihu jedno veče promocije župskih vina, koje će biti istovremeno i prodajno, znači bit će promocija prodajna i skoro, znači, veći deo sredstava, skoro sva sredstva koja se tada steknu od prodaje župskih vina, vinari naši su obećali da će dati za ovaj naš sveti hram. Ovog puta isto molimo i apelujemo na sve ljude, eto, koji mogu i žele da pomognu i sa najmanjim prilogom mi smo zadovoljni jer svak daje onoliko koliko može po svojoj mogućnosti i to je sve pred Bogom veliko. Uređenjem porte završit će se ovaj predivni verski kompleks na radost vernika i brojnih posetilaca naše župe. 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama je globalna svetska kampanja koju obeležava 1700 organizacija u preko 100 država sveta. Kampanja počinje 25. novembra Međunarodnim danom borbe protiv nasilja nad ženama i završava se 10. decembra Međunarodnim danom ljudskih prava. Povodom kampanje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama, opština Aleksandrovac je uzela učešće nizom aktivnosti koje će se u okviru ovog perioda organizovati. Prvo u nizu je podela flajera građanima i građankama koje su u centru grada ispred štanda sa flajerima delili članovi Komisije za rodnu ravnopravnost povodom kampanje i 25. novembra Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama. Također u popodnevnim časovima će se osvetliti u narandžastu boju zgrada opštine.
Predstava za decu Bumbarov let, pisana po motivima čuvene Ezopove basne, napunila je salu Doma kulture Milosa Buca Mirković. Priča govori o važnosti prijateljstva, poštenja, dobroti i ljubavi prema radu i ljubavi prema drugim ljudima, kao najuzvišenijim ljudskim osobinama. Akteri predstave su Cvrčak, Mrav, Munja i Bumbar, a interakcija najmlađih sugrađana govori o tome koliko su uživali u ovoj veoma poučnoj predstavi. Uz puno muzike i plesa deci se prenose važne životne pouke, a pomno su je pratili mališani predškolske ustanove Naša radost, a zatim i učenici nižih razreda Aleksandrovačkih osnovnih škola Aca Aleksić i Ivo Lola Ribar. Sport. U posljednjem kolu fudbalske zone Zapad Župa je kao domaćin igrala 0-0 protiv ekipe Blagotina. Vinograder iz Leginja na svom terenu pobedio je Slogu iz Despotovca sa 1-0. Na kraju jesenjeg dela prvenstva Župa zauzima 10. mesto sa 18 bodova, dok je Vinogradar 5. sa 26 bodova. U nastavku prvenstva na proleće Župa dočekuje Slogu iz Despotovca, a Vinogradar je domaćin ekipi Trstenika PPT. Župski rukometaši poraženi su kod kuće u 9. kolu Prve lige Zapad od ekipe Zlatara iz Nove Varoši rezultatom 26-31 i tako su ostali bez bodova i u ovoj prvenstvenoj utakmici. Župa 54 trenutno se nalazi na 6. mestu na tabeli, a u sljedećem kolu igraju u Topoli. Poštovani gledaoci, pratili ste Župsku hroniku. Gledajte nas i sljedeće nedelje u istom terminu. Hvala na pažnji.